Dom zdravlja dr. Boško Vrebalov u Zrenjaninu dobio je savremenu medicinsku opremu čiju je nabavku podržala kompanija NIS u okviru programa Zajednici zajedno. Donacijom u vrednosti od 12,5 miliona dinara domu zdravlja je omogućena nabavka sanitetskog i ambulantnog vozila, kao i dva patronažna vozila za potrebe prevoza pacijenata. Također nabavljena je i moderna stomatološka stolica sa kompletnom opremom kao i laboratorijski frižider za skladištenje vakcina. Prezentaciji opreme koja je dodeljena dečijem dispanzeru prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave kompanije NIS kao i osoblje ove zdravstvene ustanove. Direktorka Doma zdravlja dr. Gordana Đurić je ovom prilikom izrazila zahvalnost kompaniji NIS jer je prepoznala potrebu unapređenja primarne zdravstvene zaštite kao i lokalnoj zajednici jer je pomogla u realizaciji ovog projekta. Tokom jula meseca 2019. godine potpisan je trilateralni ugovor između kompanije NIS, grada Zrenjanina i Doma zdravlja Zrenjanin. U toku projekta Zajednici zajedno, kompanija NIS je opredelila 12,5 miliona dinara za naš projekat pod nazivom Modernizacija medicinske opreme kao značajan faktor za unapređenje zdravstvene zaštite dece i omladine. Ova sredstva koje su opredeljena i iskorišćena za nabavku savremene stomatološke stolice sa opremom, za nabavku transportnog sanitetskog vozila, ambulantnog sanitetskog vozila sa delom opreme, 12-kanalnim EKG-om i defibrilatorom. Također su nabavljena dva putnička vozila za potrebe patronažne službe, kao i laboratorijski frižider za skladištenje i čuvanje vakcina. Modernizacijom opreme i modernizacijom voznog parka daleko će se unaprediti rad organizacionih jedinica koje intenzivno rade sa decom, poboljšaće se primarna zdravstvena zaštita naših korisnika, takođe pozitivno će uticati na zadovoljstvo naših pacijenata, isto tako i na zadovoljstvo zaposlenih. Još jednom veliko, veliko hvala. Direktor pogona Srednji Banat Zrenjanin Biljane Lezović je rekao da je briga o budućim generacijama jedan od prioriteta kompanije NIS. Zbog toga NIS ove godine izdvojio iznos od skoro 1 milion evra za pomaganje zdravstvenih ustanova, odnosno za pomoć našim najmlađima. Imajući to u vidu, doprinos NIS-a je da naša deca imaju najkvalitetnije uslove lečenja. Ove godine, kroz program Zajednici zajedno, NIS je potpomaže 20 zdravstvenih ustanova u 13 gradova i opština, gde su te gradovi i opštine ujedno i naši poslovni partneri. Grad Zrenjanin je jedan od naših najvažnijih poslovnih partnera što se tiče poslovanja, s obzirom da gro naših aktivnosti se obavlja u gradu Zrenjaninu i na teritoriji grada Zrenjanina, a s druge strane, grad Zrenjanin je od početka sa nama u realizaciji programa Zajednice zajednice. Ono što je doktorka već rekla, znači ove godine je izdvojeno 12,5 miliona dinara za neophodna medicinska sredstva i vozila koja su potrebna za dom zdravlja u Zrenjaninu. Također, na kraju, NIS nastavlja i dalje da potpomaže lokalnu samoupravu i pre svega će učestvovati u projektima koji imaju za cilj poboljšanje uslova naših najmlađih, jer oni su praktično budućnost naše zemlje. Ovim ulaganjem NIS će doprineti rekonstrukciji i adaptaciji dečijih dispanzera, nabavci savremene medicinske opreme i aparata, kao i sanitetskih vozila za čitav niz zdravstvenih ustanova. Program društvene odgovornosti NIS-a Zajednici zajedno traje već 11 godina i realizuje se u saradnji sa lokalnim zajednicama širom Srbije.